Juče je odigrana ranije odložena utakmica Novosadske Sremske fudbalske lige. Bila je to utakmica 16. kola. U Novom Sadu ekipa Indeksa savladala je Sremac iz Vojke rezultatom 1:0. Posle ovoga kola ekipa Indeksa uspjela na tabeli da preskoče ekipu Hajduka iz Beške. Ove dve ekipe imaju po 16 osvojenih bodova. Ova pobjeda Indeksa nije uticala na plasman ekipe Ljukova, koja je i dale 11. na tabeli sa 18 osvojenih bodova. A jučer na gradskom stadionu je odigrana utakmica 17. kola prve lige Srbije. U toj utakmici ekipa Inđije savladala ekipu Moravac Orijana iz Mrštana rezultatom 3:0. Fudbaleri Inđije su ostvarili zasluženu pobedu u meču sa ekipom Moravca. U prvom poluvremenu su se zeleno-beli poprilično mučili da stignu do gola gosta, koji su igrali sasvim zatvorenu utakmicu, orijentisani na brze kontranapade. Ta tvrđava gostiju je pala samo za 10 minuta u drugom delu utakmice. Prvo je Dimitrić načeo goste u 55. minutu golom iz neposredne blizine golmana gostiju Mitrovića. 2:0 je već bilo u 62. minutu. Posle kornera, Bjedov je loptu glavom zakucao u mrežu gosta. Tačku, onu rezultatsku na ovu utakmicu, je postavio opet mladi Dimitrić u 62. minutu. Ovog momka, kojeg od milošte zovu Sekira, je u skladu sa svojim nadimkom i podsjećanjem na Gerd Millera nagovestio blistavu igračku karijeru. U utakmicama 17. kola su postignuti sljedeći rezultati. U Lazarevcu Kolubara Radnik Surdulica 1:3. U Gornjem Milanovcu Metalac Sloboda Užice 1:1. U Inđiji Inđija Moravac Orion 3:0. U Bačkoj Palanci Bačka Sloga Kraljevo 3:0. U Ivanjici Javor BSK Borča 2:0. U Šapcu Mačva Bežanija 1:1. U Beogradu Sinđelić Sloga Petrovac na Mlavi 3:0. I u Užicu Jedinstvo Putevi Proleter 0:0. Na tabeli Radnik je prvi sa 36 bodova, na drugom mjestu je Javor sa 34, Metalac je treći sa 33 osvojena boda, četvrti Proleter 28 bodova, peta Sloga Petrovac na Mlavi 27 bodova, šesto, sedmo i osmo mjesto Inđija, BSK i Bačka sa po 25 bodova, deveto Jedinstvo Putevi 21 bod, deseto i jedanesto mjesto Sloboda i Kolubara 20 bodova, 12. je Sinđelić sa 18 bodova, koliko ima i na 13. mjestu Bežanija. 14. mjesto Moravac Orion 17 bodova, 15. Mačva 16 i posljednje 16. mjesto Sloga Kraljevo 12 osvojenih bodova. U ovom trenutku ili u ovim trenucima se igra ili je završena revanš utakmica četvrtfinala play-offa za novog prvaka Srbije u odbojci. U Inđijskoj hali sportova igraju odbojkaši Inđije i ekipa Crvene zvezde. Ekipa Crvene zvezde brani šampionsku titulu iz prošle sezone. Ukoliko su crveno-beli uspjeli da pobede ekipu Inđije, oni su se plasirali u polufinale. U slučaju pobede Inđije odigraće se i treća utakmica u Beogradu. Naravno, rezultat izvešte se ove utakmice imate priliku da vidite u našim sutrašnjim informativnim emisijama. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Inđije.